Fotografija Rečitija od hiljadu reči. Bliske veze pripadnika žandarmerije Nenada Vučkovića, zvanog Vučko, sa vođama navijača jasne su još od 2016. kada je ova fotografija objavljena na portalu Insajdera. Tadašnji ministar policije u tome nije video ništa sporno. Ne znam da li je vođa navijača, znam da je navijač Partizana, ali ne mislim da postoji krivično delo biti navijač ili vođa navijača. A onda gotovo preko noći sve postaje sporno. Ispostavilo se najpre da je Aleksandar Stanković bio osuđen na zatvorsku kaznu zbog trgovine drogom, ali je godinama odlagao odlazak u zatvor. Posle njegovog ubistva u oktobru 2016. Tribinu, a po svemu sudeći i druge poslove, preuzima Veljko Belivuk. On i pripadnici njegove grupe uhapšeni su u februaru 2021. a danas im se sudi za brojna krivična dela. U danima posle hapšenja predstavnici vlasti javno su pokazivali fotografije raskomadanih žrtava tog klana. U međuvremenu je otkriveno i da se nadimak Vučko pominje u više istraga. U postupku za ubistvo Vlastimira Miloševića 2017. slučaju poznatom kao ubistvo na šinama, tužilaštvo je kao dokaz predložilo SMS poruke koje su razmenjivali optuženi u tom postupku Veljko Belivuk i Vučko. Iako je dokaz prihvaćen, nije objašnjeno ko je Vučko, niti je pozvan kao svedok. Da je iza poruka poslatih sa imena Vučko zapravo Nenad Vučković, javno je rečeno tek u septembru 2022. na suđenju bivšoj državnoj sekretarki MUP-a Dijani Hrkalović. Ni tada nije objašnjeno da li je reč o pripadniku MUP-a Srbije. Odnos Dijane Hrkalović sa Belivukom predmet je sudskog postupka. Optužena je za trgovinu uticajem upravo u istrazi postupka za ubistvo Vlastimira Miloševića. Prema optužnici, po njenom nalogu, policija je odugovlačila da tužilaštvu dostavi izveštaje veštačenja Belivukovog telefona. Već decenijama su tribine regrutni centri za one koji postaju pripadnici organizovanih kriminalnih grupa. Istovremeno, pojedinci koji se kriju iza navijačkih grupa zvanično su osumnjičeni ili optuženi za brojna krivična dela, ali su često i zaštićeni. Zbog svega toga, sporna je praksa da su članovi skupštine klubova, pored predstavnika navijačkih grupa, često, i to godinama, i predstavnici sistema koji treba da se bori protiv huligana i kriminala. Priznanje bivšeg premijera objašnjava zapravo zašto se država decenijama povlači pred huliganima. Ispada kao da smo sve iznenađeni. Da nas je to iznenadilo što postoje navijačke i mafijačke grupe. To nas je sve iznenadilo, a godinama i decenijama unazad se svi udvaraju tim grupom. Pa i moja partija je vodila politiku ponekad udvaranja nacionalizmu i šovinizmu. Jer je to moderno i popularno kad vam trebaju glasove. Niko neće da mu se zviždi na stadionu. Skandira njegovo ime. Ali svemu postoji kraj. Posle hapšenja grupe Veljka Belivuka političara nema u najvećim klubovima. Ipak, iako nije očigledna, brojne činjenice idu u prilog zaključku da praksa koketiranja sa tribinama nije prekinuta.